Dobar dan, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić sinoć na obraćanje javnosti podelio je u 10 tačaka i govoreći o prvoj tački istakao da će Srbija još snažnije nego ranije nastaviti svoj evropski put. Poručuje da će tema Kosova i Metohije biti najdominantnija u narednom periodu, te da se očekuju veliki pritisci. Cene benzina i dizela otišle su u rikverc, do narednog petka bit će jeftinije za 10 dinara, iako je nafta poskupela na tržištu, kaže Vučić. Predlaže i da se povede javna rasprava o tome da se u narednom periodu uvede obavezni vojni rok od 90 dana. 73. dan rata u Ukrajini. Sjedinjene Američke Države najavljuju vojnu pomoć Ukrajini vrednu 150 miliona dolara. Savet bezbednosti prvi put od početka rata oglasio se zajedničkim saopštenjem svih zemalja članica. Generalštab u Kijevu tvrdi da je poginulo 25.000 ruskih vojnika. Rusi tvrde da su uništili zapadno naoružanje u Harkovskoj oblasti. Savet za bezbednost saobraćaja opštine Stara Pazva saopštio je da je završen konkurs o dodeli besplatnih autosedišta za decu rođenu u periodu od 1. juna do 31. decembra 2021. godine. Pozivaju se svi prijavljeni da po sledećem rasporedu preuzmu autosedišta. U ponedeljak u Staroj Pazovi u 11 časova u sali Bele zgrade deliće se sedišta za decu iz Stare Pazove i Golubinaca. Narednog dana, odnosno utorak, u Novoj Pazovi u 11 časova u osnovnoj školi Rastko Nemanjić Sveti Sava deliće se sedišta za decu iz Nove Pazove, Vojke i Krnješevaca, dok će se u sredu u Novim Banovcima od 11 časova ispred Doma kulture deliti sedišta za decu iz Novih Banovaca, Starih Banovaca, Belegiša i Surduka. Nakon dve godine pauze usled pandemije koronavirusa, vratili smo se tradiciji, a prva subota u maju donela nam je izložbu Pasa Cacib u organizaciji Kinološkog društva Stara Pazova. Staropazovački rasadnik bio je prepun ljubitelja pasa, ali i izlagača iz čitavog regiona. Tobi je velški korgi star godinu i po dana i kao izuzetno mlad pas već ima titulu juniorskog šampiona Srbije. Sa svojom vlasnicom došao je u Staru Pazovu na međunarodnu izložbu kako bi se takmičio u narodnoj kategoriji i svojom pojavom privukao je poglede svih posetilaca, ali i sudija. Iz Beograda smo, prvi put smo ovde na izložbi i ovo je u stvari naša peta izložba u životu. I mnogo je lepo, lep je prostor, lepo je organizovano, prijatni su ljudi i baš uživamo u ovom lepom danu. Pored Tobija, učešće je uzelo još preko stotinu rasa, a izlagača je bilo iz svih zemalja regiona, pa čak i Rusije. Prvi put učestvujemo na izložbi u drugoj zemlji i mislimo da možemo da osvojimo nešto. On se zove Django, kao u filmu, i star je 2,5 godine. Ljubitelji pasa imali su priliku da sunčanu subotu provedu na uređenom terenu staropazovačkog rasadnika, a svojim prisustvom uveličili su ovaj događaj. Ovo nam je treći put i nadam se da će pobediti. Ja sam ovde došla da se zabavim i da pobedim. Možete da nam predstavite vašeg psa? Pa to je Tropicana, ona je internacionalni šampion. Ima dosta izložbi za sebe, inače rasa presa Kanario. Tako, mi se bavimo već 15-16 godina, znači, tom pasminom i lideri smo u svetu što se tiče presa Kanarije. Međunarodnu izložbu otvorio je generalni sekretar Kinološkog saveza, pohvalivši realizaciju, ali i činjenicu da kinologija sve više dobija na značaju u našoj zemlji. Drago mi je da su izložbe u Srbiji inače počele u velikom broju. Sve su uglavnom pune, sve se održavaju u najboljem redu i što ukazuje da kinologija u Srbiji zaista se razvija sve više i više. Organizator događaja bilo je Kinološko društvo Stara Pazova, a ovo je 10. put da se ovakva vrsta manifestacije održava na teritoriji opštine. Zonska smotra za opštine Stara Pazova i Inđija dečijeg folklornog stvaralaštva održana je danas u Staropazovačkoj pozorišnoj sali. Na smotri se predstavilo 13 ansambala iz opštine Stara Pazova, 5 folklornih kolektiva iz Inđijske opštine i 1 ansambl iz Kaća. U kategoriji narodne tradicije nastupila su 2 ansambla, u kategoriji mlađeg uzrasta predstavilo se 7 grupa, a u kategoriji starijeg uzrasta zaigralo je i zapevalo 9 folklornih grupa. Selektor je ponovo bila Dajana Kostić, koreograf iz Stare Pazove, a organizator smotre Savez amatera opštine Stara Pazova.
Rezultati se mogu očekivati već za 10 dana, a najuspešnije folklorne grupe nastupiće na 60. pokrajinskoj smotri folklora, koja će biti održana 29. maja u Bačkoj Topoli. Organizacija rezervnih vojnih starešina Nove Pazove povodom Dana pobede nad fašizmom sutra organizuje izložbu slika i projekciju dokumentarnog filma posvećenog legendarnoj 72. brigadi Vojske Republike Srbije, koja obeležava 3 decenije postojanja. Izložbi i projekciji filma u sali bioskopa u Novoj Pazovi prisustvovaće general Milorad Stupar sa nekoliko saboraca ove elitne vojne formacije. Događaj počinje u 11 časova i ulaz je besplatan. Kako EPS najavljuje, u ponedeljak 9. maja od 8 do 10 časova bez struje će biti sledeće ulice u Golubincima: Đurđevska ulica od brojeva 12-23 do brojeva 106-117 i Fruškogorska ulica od početka do brojeva 7-30. U ponedeljak 9. maja zbog neophodnih radova na vodovodnoj mreži planirano je isključenje vode u Novoj Pazovi, kompletne mreže u centralnoj radnoj zoni na relaciji Nova Pazova-Lidl u periodu od 8 do 15 časova. Za sve dodatne informacije možete nam se obratiti na telefonski broj 022 310 330. Podsećamo da su u toku veliki putni infrastrukturni radovi u našoj opštini, pa je zbog radova i dalje za saobraćaj zatvoren put od Stare Pazove do Vojke, a vozači se mole da koriste obilaznicu preko Nove Pazove. Takođe, ono što je jako bitno je da se poštuje postojeća saobraćajna signalizacija koja ukazuje na alternativne putne pravce i radove kako biste izbjegli bilo kakvu nezgodu. Dobri uslovi za vožnju, uglavnom lepo i toplo vreme tokom vikenda, donose više vozila na pojedinim putevima ka omiljenim izletištima i vikend naseljima, ali će svakako doprineti i većem broju biciklista, pešaka i motociklista kako na gradskim saobraćajnicama, tako i putevima van naseljenih mesta, saopštio je jutros Automoto Savez Srbije. Drugog dana vikenda pretežno sunčano i toplo, u brdsko-planinskim predelima promenljivo oblačno, tek ponegde sa kišom ili lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Vetar slab i umeren istočni i jugoistočni. Najniža temperatura od 6 do 13, a najviša od 22 do 26 stepeni. Poštovani gledalci, toliko u vestima. Hvala na pažnji i prijatno provedite vikend.